Juče je održana godišnja sednica Skupštine Udruženja penzionera grada Novog Sada, na kojoj su ocenjivani rezultati rada te organizacije i davani predlozi za buduće projekte i aktivnosti. Sednici je prisustvovao i gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić, koji je tom prilikom naglasio da je saradnja grada i udruženja kontinuirana i veoma uspešna. On je podsjetio da je udruženje ove godine po osnovu dva javna konkursa dobilo 10 miliona i 200 hiljada dinara. Rekao je i da je ponosan na to što je u našem gradu materijalni socijalni položaj, kao i društveni status korisnika penzija, znatno povoljniji i bolji nego u drugim delovima Srbije, o čemu svedoči i podatak PIO fonda da je prosječna novembarska penzija Novosađana iznosila preko 49.800 dinara, što je za 10.000 dinara više u odnosu na republički prosek. U Novom Sadu ima više od 72.000 penzionera, kojima je na raspolaganju 19 namenskih klubova. Đurić je naveo da će i naredne godine iz gradskog budžeta biti obezbeđena sredstva za odlazak u banje 400 penzionera, jednokratna novčana pomoć najugroženim korisnicima penzije u iznosu od 20.000 dinara, plaćanje režijskih troškova za domove, kao i adaptacija postojećih i izgradnja novih domova penzionera.